U sudu Bosne i Hercegovine je završeno ročište suspendovanom predsjedniku suda BiH Ranku Debevcu i bivšem direktoru obavještajno bezbjednosne agencije Osmanu Mehmedagiću Osmici. Odbrane Mehmedagića i Debevca su tražile mjere zabrane, dok je tužilaštvo Bosne i Hercegovine tražilo produženje pritvora za još 2 mjeseca. Zahtjev za produženje pritvora tužilaštvo obrazložilo šokantnom tvrdnjom o uništenju 60 naloga za prisluškivanje. Navode da je Debevec pravo na telefonski poziv nakon privođenja iskoristio kako bi svojoj saradnici naložio da odnese svoju kući, a potom i uništi 60 naloga za prisluškivanje. Kao dokaz navedena je izjava Trifka Buhe, zamjenika direktora i šefa operacije OBA, da nije bio upoznat s mjerama prisluškivanja sudija i stražilaca, niti je potpisao i jedan nalog. Odbrana optuženih, međutim, smatra da istraga neopravdano kasni i od suda BiH očekuje da za optužene uvede mjere zabrane. Poenta je u tome da ono što se nekom stavlja na teret da je učinio ne može ujedno biti pritvorski razlog. A ovdje tužilaštvo uporno činjenicu navodnog uništenja nekih dokumenata stavlja s jedne strane kao osnov sumnje, a istovremeno i kao pritvorski razlog, a to je nedozvoljeno.